Kosačka moba u Kamenoj Gori ove godine obeležiće deceniju svog postojanja i održavanja. Kosači će se ponovo sastati i takmičiti i na taj način sačuvati od zaborava dobri stari običaj naših predaka. Naime, 10. po redu Kosačka moba u organizaciji Udruženja Majkina duša održat će se 15. jula. Organizatori su se potrudili da u ovogodišnju mobu uvedu novitete u programu, a očekuju da će kosači doći iz raznih krajeva Srbije, ali i država bivše Jugoslavije. I sad ova 10. jubilarna uvodimo i neke novitete, znači imat ćemo bacanje živog jajeta, takmičenje ko će dalje da baci da se ne razbije i vuča teških balvana sa volovskom zapregom. Potrebna je prvo dobra volja, onda dobra kosa, dobar brus, mišići, da vidimo ko je zimu sjeo mesa i kupusa. Da se onda stručni žiri, imamo prvaka Balkana koji je predsjednik žirija, imamo našeg lokalnog sudiju Gojka Janjuševića koji sve to mudro proprati i trećeg pretežno biramo nekog seljaka, čovjeka koji je dosta svog životnog veka proveo u košenju. Ono što će učesnicima olakšati dolazak na kosačku mobu ove godine jeste to što je u ovom delu asfaltirano više od 2 km puta. Pokrovitelj manifestacije Kosačka moba u saradnji sa opštinom Prijepolje je turistička organizacija Prijepolje, iz koje ističu da su ovakve manifestacije itekako značajne za unapređenje seoskog turizma. Veoma je značajno zato što mi imamo znatan broj seoskih turističkih domaćinstava koji nude svoje proizvode i lepe prirodne krajeve koje ljudi mogu da obiđu, a ovakve manifestacije upravo daju podsticaj tim ljudima da dođu, da se upoznaju sa ovim krajem, da učestvuju u nekim tradicionalnim aktivnostima i da prosto svoje neke iskustva prenesu dalje drugim ljudima. 10. po redu Kosačka moba u Kamenoj Gori okupit će više od 30 kosača. Početak programa zakazan je za 9 časova kada će biti prijava kosača, nakon čega sledi i samo takmičenje kosača. Nakon ove manifestacije, već narednog dana 16. jula, održat će se manifestacija Julske vatre na Jadovniku, kada će se u malom fudbalu takmičiti najmanje 10 ekipa.